Poštovane koleginice i kolege, ovdje je glavni problem što u rješavanju svih ovih pitanja je potpuno pogrešan pristup. I mislim da bi za početak bilo dobro da pronađemo snage i da progovorimo o suštinskim pitanjima i suštinskim problemima. Kad to kažem, mislim na sljedeće. Vraćam se na tu razdjelnicu. Ključno pitanje od kojeg sve zavisi. A to je neprovođenje Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda. Prema Ustavu ona se mora direktno primjenjivati u Bosni i Hercegovini. I ona i njeni protokoli. I Evropska konvencija ima prioritet nad svakim drugim zakonom. To nisu, dakle, moje riječi, to stoji u Ustavu. Vrlo jasno i vrlo precizno. I to je ključni problem sada u Bosni i Hercegovini, ja bih rekao možda i od Daytona do danas. To neprovođenje Ustava Bosne i Hercegovine i ove odredbe koja govori o Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima. A član 2 Ustava BiH, tačka 2, je mapa puta kako da svi mi u ovoj zemlji dođemo do stabilne, sigurne i evropske države sa evropskim standardima i principima. Taj član 2 Ustava Bosne i Hercegovine, Evropska konvencija o ljudskim pravima, to je srž Dejtonskog mirovnog sporazuma, to je srž Ustava. To kad se provede i da se to provelo onako kako je trebalo, ne bi bilo presude Sejdić-Finci, niti i jedne presude koje su poslije uslijedile. Odgovorno tvrdim, iako ovo možda može biti pomalo i heretičko tumačenje, svi govore loš nam je Ustav, loš sporazum i tako dalje. Jeste on u mnogim stvarima neadekvatan, pogotovo današnjoj Bosni i Hercegovini, ali taj Ustav treba provesti, a i u tom Ustavu Bosne i Hercegovine ima mapa puta kako da se napravi država jednakih ljudskih prava za svakog čovjeka u ovoj zemlji.